uzla, potrebno je dva mjeseca i evo danas smo upisujemo dvogodišnjoj spasnoškoj vatrogasnoj vježbi. Iskoristit ću prije nego vas upoznam sa razlogom i ciljem ove vježbe da kažem da je prošle sedmice zvanično objavljeno potpisivanje ugovora sa novim avioprijevoznikom Ryanairom. Želim reći da svoje ime i ime čitavog kolektiva smo ponosni i sretni zato jer je došla najveća aviokompanija trenutno u Evropi po broju prevezenih putnika, broju aviona u floti. Znači, radi se o aviokompaniji koja ima preko 500 aviona u svojoj floti, dnevno radi 3000 zračnih operacija, ima 90 i više baznih aerodroma. Tako da mislim da će time dobiti i aerodrom i naši putnici, Tuzlanski kanton, Bosna i Hercegovina i šira regija koji su korisnici